U Nišu bi za nekoliko meseci trebalo da otpočnu pripremni radovi na proizvodnji organskog lešnika, najavio je pomoćnik gradonačelnika Niša Jovan Stojković nakon sastanka sa predstavnicima srpsko-bugarsko-italijanskog preduzeća Ekorans. Mi trenutno možemo da ponudimo potez, odnosno katastarske parcele u okviru širokih padina. To je potez iznad stadiona Mašinac, ako znate ka Gavrovcu dole. Zanimljivo je to što će oni da gaje organske lešnike i to će biti prva investicija u Srbiji da će biti organizovana takozvana organska proizvodnja. U prvoj fazi rekao sam da će biti investicija 5 do 7 miliona, u drugoj fazi bit će organizovana još jedna investicija da će da budu objekti za preradu i za doradu tih lešnika. Tako da će ukupna investicija biti preko 10 miliona. Pored stalno zaposlenih bit će i kooperanti, negde stotina kooperanta koji će raditi za njih. U prvoj fazi projekta planirana je sadnja nove vrste lešnika, u drugoj izgradnja objekata za skladištenje i preradu lešnika, a planirana proizvodnja do 2020. je 1000 tona godišnje. Na prvom mestu je Švajcarska, na drugom mestu Italija i Nemačka i to je pre svega proizvod za visoko kvalitetne čokolade. Oko stotinak ljudi je plan da se angažuje, od toga desetak da radi na poljoprivrednim mašinama, desetak da radi u proizvođačkim prerađivačkim kapacitetima i ostatak ljudi bi trebalo se angažuje u direktnoj primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji. Mi ćemo zasaditi jednu novu sortu lešnika koja je tek pre šest meseci patentirana. Preduzeće Ekorans registrovano je prošle godine u Pirotu, a pomoćnik gradonačelnika napomenuo je da će i za ovu investiciju biti predviđene subvencije.